Brizan, sever, Karić i Murgan. Armin, kako? Ovo je trebala biti dobra prva. Rubizani! Rubizani! Rubizu! Rubizani! Rubizani! Rubizani, vali! Rubizani, rob! Rizo! Murga! Rok Brisane! Rizo! Rok Brisane! Rizo! Brisane! Rok Brisane! Rok Brisane! Rok Brisane! Rok Rok Brisane! Rok Murgan, 5 borbi, 5 pobjede. Bježi malo, kaknu! Rubizani! Rubizani! Rubizani, vali! Vali, Brizani! Rubizani! Vali, rob! Vali, rob! Rubizani! Čekavara pa pitanje. Samo priča, vjerujem. Nije, nije Bog. Brizan, Srver, Karić, Murgan, Armin, Kaki. Ne ide, ne ide, borba. Nema, Murgo je jači, najjači junac. Na ovim prostorima 100%. Šesta borba, šesta pobjeda. Nema šta. Murgan je. Ovo
Još domaći teren, a? Ovo je moj čega pata za rogo, ja budu.